Sveta majka, naša crkva pravoslavna, danas proslavlja prepodobnog Kirijaka Otšelnika, svete mučenike Dadu i Govdelaja, svetog Teofana Milostivog i svetu Mariju Palestinsku. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Prepodobni Kirijak Otšelnik, rođen u Korintu od roditelja Jovana i Evdokije. Otac mu Jovan beše prezviter, a mesni episkop Petar srodnik njegov. U ranoj mladosti postavi ga episkop za čteca saborne crkve. Čitajući sveto pismo, mladi Kirijak divljaše se promislu Božijem, kako proslavi sve istinite sluge Boga živoga i kako ustroji spasenje roda ljudskog. U 18. godini se svojoj odvede ga želje za duhovnim životom u Jerusalim. U Jerusalimu stupi u manastir nekoga Božijeg čoveka Evstorgija, koji mu dade početno uputstvo u monaškom životu. Potom ode svetom Jeftimiju, koji ga prozre kao budućeg velikana duhovnog, obuče ga uz himnu i posla na Jordan svetom Gerasimu, gde Kirijak provede 9 godina. Po smrti Gerasimovoj opet se vrati u manastir svetog Jeftimija, gde ostana bezmolvi u 10 godina. Posle toga menjaše mesto za mestom, begajući od slave ljudske. Podbizavaše se u obitelji svetog Haritona, gde najzad iskonča svoj zemni put, navršivši 109 godina života. Proslavljeni podvižnik i čudotvorac sveti Kirijak je bio krupan i snažan telom i takav ostao do duboke starosti i pored teškog posta i bdenja. U pustinji se ponekad godinama hranio samo sirovim zeljem. Revnovao je mnogo za veru pravoslavnu, izobličavajući jeresi, naročito jeres Origenovu. Za sebe je govorio da ga, od kako je monah sunce, nikad nije videlo da jede niti da se gnevi na koga. Po ustavu svetog Haritona monasi su jeli samo jedanput dnevno i to po zalasku sunca. Beše Kirijak svetilo veliko, stub pravoslavlja, dika monasima, moćni iscelitelj bolnih i blagi utešitelj tužnih. Poživevši dugo na korist mnogih, preseli se u večnu radost Gospoda svoga 557. godine. Sveti mučenici Dada i Govdelaj. Dada, velikaš persijski i srodnik cara Sapora, a Govdelaj sin istoga cara. Kada sveti Dada javno ispovedi veru svoju u Hrista, naredi car Sapor te ga mučiše ljutim mukama. No, pri tim mukama Dada se otvori imenom Hristovim čudesa velika, koja tako silno uticaše na sina careva Govdelaja da i on poverovao u Hrista. Neznabožni car ne poštedi ni sina svoga, nego i njega udari na teške muke. I Dada i Govdelaj proslaviše Boga istrajnim trpljenjem i mnogim čudesima i u mukama predadoše Bogu duše svoje. Postradaše u 4. stoleću. Sa njima postradaše, jer poverovaše u Hrista, i sestra Govdelejeva Kazdoja i glavni žrec Gargal. Sveti Teofan Milostivi. Bogat građanin iz Gaze. Toliko beše milostiv da razdajući svoje imanje ništim i sam obnješta. Pred konac života napade ga vodena bolest i on u toj bolesti izdahnu. No iz njegovog tela poteče celebno miro kojim se bolni isceljivahu. Sveta Marija Palestinska. Bila najpre čteca psaltira pri crkvi Vaskrsenja u Jerusalimu. Pa kako beše krasna lica, to su se mnogi gledajući je sablažnjavali grehovnim pomislima. Da ne bi bila povod greha drugih ljudi, Marija se udalji u pustinju Sukijsku sa jednom kotaricom boba i jednom testijom vode. 18 godina prožive Sveta Marija u pustinji i silom Božijom niti joj neste boba ni vode. Zastali je još živu, a potom je sahranili učenici svetog Kirijaka. Marija se krasnolika, krasna rodila, Marija se Hristoverna Hristu molila. Pomozi mi, moj Gospode, nemoćnoj ženi, pokaži mi put spasenja ubogoj meni. Ja se trudim da ne grešim s tvojom pomoći, al sablazan licem bivam tuđoj nemoći. Marija se živom Bogu s plačem pokloni, u pustinju od očiju ljudi se skloni.
S Bogom Mara razgovara, to joj je plata, svetlija joj duša posta od čista zlata. Kad su leta prohujala telo u venu, angel siđe u raj diže nebesnu ženu. Među angeli sad likuje ko angel sija i za nas se Bogu moli Sveta Marija. Rasuđivanje. Mnogi ljudi po neznanju više se trude kako će ublažiti muke u starosti i predsmrtnoj bolesti, nego li kako će se izbaviti od muka adskih u životu posle starosti i smrti. Beše tako neki neženjen čovek, veliki srebroljubac, koji iz godine u godinu sve sa jačom strašću sabiraše sebi nepotrebna bogatstva. Kad su ga pitali na što se trudi toliko i sabira blago koje je suvišno za njegov život, on odgovori: sabiram za starost, ovo će me blago lečiti i hraniti u starosti i bolesti. I zaista, slutnja se njegova obistini. U starosti ga spopade teška i dugotrajna bolest. On je razdavao ušteđena blaga lekarima da ga leče i slugama da ga čuvaju i hrane. No blago se istroši, a bolest se produži. Lekari i sluge ga ostaviše i on pade u očajanje. I susedi mu dodavahu nešto hleba do smrti, a po smrti sahranjen bio trošku opštinskom. Na što je namenio bio svoje blago, na ono je i dao. Bog mu je učinio po volji i poslao mu bolest o kojoj je on govorio i za koju je veliko blago pripremao. Sve blago njegovo ipak nije moglo da ublaži muke njegove u ovom svetu, a čime li će ih on tek moći ublažiti u onom? Čime, kad nije poneo sobom ni vere, ni nade, ni milosrdnih dela, ni molitava, ni pokajanja. Neko vide čoveka usopševog u velikoj rajskoj slavi i upita ga čime se on udostoji te slave. Odgovori čovek: ja sam u zemaljskom životu bio najamnik jednog zlotvora, koji mi nikad nije najam plaćao, no ja sam sve trpeo i služio do kraja s nadom u Boga. Vide i drugog još u većoj slavi i kad ga upita, odgovori onaj: ja sam bio gubav i do kraja prinosih Bogu blagodarnost za to. A onoga koji gomilaše novac za bolest u starosti nikad niko ne vide u slavi rajskoj u onome svetu. Beseda o poznavanju Oca i Sina. Oče pravedni, svijet tebe ne pozna, a ja te poznah. Ravan ravnoga najbolje poznaje. Niži ne poznaje višega, ni smrt ni besmrtnoga. Starozavetni proroci i neki od mudraca staroga veka znali su Boga kao stvoritelja i promislitelja, no nikoga nije znao kao roditelja. Oni koji su ga znali u starini, znali su ga kroz stvaranje, a ne kroz rađanje. Kroz stvaranje poznali su oni nešto od pravde i mudrosti i sile Božije, no nisu poznali ljubav njegovu, jer se ljubav poznaje kroz rađanje. Roditelj poznaje tajnu rođenoga i rođeni poznaje ljubav roditelja. Svijet tebe ne pozna, jer svet gledaše tebe kao gospodara, a sebe kao roba, a ja te poznah, jer ja te vidim kao roditelja i osjećam neiskazanu ljubav tvoju. Svet tebe gleda kroz zavesu dela tvojih, a ja te gledam licem u lice u večnoj krasoti ljubavi tvoje. Taj plamen večne roditeljske i sinovske ljubavi doneo je Gospod među ljude, da bi ljudi vidjeli Boga u tom plamenu, u toj novoj i dotle nepoznatoj svetlosti. To novo bogopoznanje kroz ljubav predao je Gospod apostolima svojim. I ono je došlo do nas. O, da bi se i u nama razgoreo taj plamen božanske neprolazne ljubavi. Da bi tako poznali Boga kao roditelja, a sebe kao decu njegovu, usinovljenu kroz žrtvu Sina Božijeg jedinorodnog. O, troplameni Bože, Oče, Sine i Duše sveti, osvetli i nas, pomračene grehom, večnim sjajem ljubavi Tvoje. Tebi slava i hvala vavek. Amin.